Projektovanje i izgradnja ovog tunela finansiraju se iz budžetskih sredstava, a procenjena vrednost posle 40 miliona evra. Po završetku tenderske procedure, izbora ponuđača i potpisivanja ugovora od izvođača radova, očekuje se da radove na gradilištu otpočne u junu 2022. godine. Predviđeni rok za realizaciju ovog projekta je 912 dana od dana uvođenja u posao. Projektovanje izgradnja tunela broj 4 na pruzi Stalać-Đunis samo je prvi deo ovog projekta, kaže Nenad Stanisavljević, PR infrastrukture Železnice Srbije. Postojeća pruga Stalać-Đunis ide dolinom reke Južne Morave, duga je oko 17,7 km i predstavlja jedinu jednokolosečnu deonicu na delu Međunarodnog železničkog koridora 10 između Beograda i Niša. Između Stalaća i Đunisa sada postoji ukupno 68 objekata kraćih od 100 metara, a od većih objekata jedan je jednokolosečni most dužine 156 metara i tunel Stevanac dug 229 metara. Na pruzi danas postoji 12 putnih prelaza. Ovom prugom dnevno u proseku saobraća 35 do 40 putničkih i teretnih vozova. Veliki projekti su krenuli od opštine Ćićevac. Mi smo mala opština, ali na raskršću veoma bitnih saobraćajnica. Pored Moravskog koridora, koji je takođe krenuo sa izgradnjom od opštine Ćićevac, evo sada kreće izgradnja brze pruge i to najzahtevnija deonica Stalać Đunis. Radove očekujemo negde početkom, krajem marta, početkom aprila, kako je najavljeno. Za sada su pripremne radnje u toku zajedno sa Železnicama Srbije. Ovo je najzahtevnija deonica i počeće se sa tunelom broj 4 koji je na teritoriji opštine Ćićevac, zapravo u Braljini. Za deonicu Stalać-Đunis planuje da se postojeća jednokolosečna unapredi u dvokolosečnu elektrificiranu prugu za brzinu do 160 km na sat. Kada se deonica Stalać-Đunis rekonstruiše i modernizuje, celokupna pruga Međunarodnog železničkog koridora 10 kroz Srbiju od Šida preko Beograda do Niša biće dvokolosečna, čime će se eliminisati saobraćajno usko grlo na pruzi Beograd-Niš. Na novoj dvokolosečnoj pruzi Stalać-Đunis, pored tunela za koji je trenutno tenderska procedura u toku, biće još 4 tunela, ukupne dužine 6890 metara. Biće izgrađeno i 7 mostova ukupne dužine oko 505 metara, od kojih će svakako najduži i najteži most biti preko Južne Morave, dug 298 metara. To znači da će oko 40% dužine nove dvokolosečne pruge između Stalaća i Đunisa biti na mostovima i u tunelima.